U nastavku reakcijama iz Republike Srpske oporba ne likuje, ali poručuje Dodiku da se ne krije iza interesa Republike Srpske i građana. Dragan Mektić poziva Dodika na ostavku i poručuje mu da vodi Republiku Srpsku u izolaciju. Dodika pitaju jesu li sankcije rezultat skupo plaćenih lobista u Americi. Iz SDS-a kažu da likovati ne mogu. Podsjećaju da je to stranka koja je 12 godina bila pod sankcijama, da se i danas pojedini funkcioneri nalaze na crnoj listi SAD-a, te da je ova stranka pod finansijskim sankcijama Američkog kongresa, da ne može platiti ni u Srbiji jedan jedini račun. Ja lično više od 8 godina i otuda principijelan stav Srpske demokratske stranke da ne podržava uvođenje bilo kakvih sankcija prema bilo kome iz bilo kog dijela Bosne i Hercegovine. Ono što nas brine jeste da li će, možda sudeći iz današnjih izjava gospodina Dodika, da li će on pokušati taj svoj lični problem da prebaci na pleća čitave Republike Srpske. Ministar sigurnosti Dragan Mektić je protiv sankcija, ali ipak poziva Milorada Dodika da podnese ostavku. Mektić je podsjetio da je Dodik isto radio kada se pod sankcijama našao bivši predsjednik vlade Republike Srpske Petar Bukejlović. Kako ćete riješiti problem sa Amerikom koja ima pravo veta na sve odluke o prijemu euroatlantske integracije, izjavio je Dodik u februaru 2005. godine. Kako nas on misli sada voditi u evropske integracije nakon nekoliko godina? Predsjednik SDS-a je pozvao Dodika da se ne krije iza interesa Republike Srpske i njenih građana. Osvrnuo se i na Dodikov poziv ministru spoljnih poslova da ambasadoricu Kormak proglasi personom non grata u Bosni i Hercegovini. Ako su sankcije izrečene, u ovom slučaju Miloradu Dodiku, gospođa Kormak može biti persona non grata isključivo u njegovoj kući. Iz PDP-a poručuju nisu za sankcije, ipak pozivaju Dodika da ne priziva sankcije Republici Srpskoj. Nimalo ugodno, nimalo prijatno. Odluka koja je vrlo, vrlo oštra i radi se o odluci koja je delikatna za našu budućnost. U SNSD-u su jedinstveni i kažu ovo je sramna odluka odlazeće američke administracije. Ovaj nedostojan i sasvim neargumentovan potez koji su strane diplomate u Bosni i Hercegovini inicirale više govori o njima nego o onome na koga je upućen. Mislim da je to hir odlazeće administracije. Smatram da na taj način velike sile pokušavaju da sankcionišu one koji imaju doslednu politiku, one koji poštuju ustav, one koji poštuju volju građana i birača u jednoj zemlji. Iz PDP-a nisu propustili upitati Dodika jesu li sankcije rezultat rada lobističkih kuća plaćenih oko 30 miliona maraka budžetskih sredstava.